Teraz dve je, to merku, čo robí. Thank you.
Thank you.
Thank you.
drugi put dobro pije. Od Čevana udarili lopte, gledajte sad ovo. Thank you.
Dokle će se muke? Je, tačno Vladu prehadzam s ćatom. Vete, vi li zabijem. Može. Ajmo, plavi! Ajmo! Ajmo! Ajmo, plavi! Ajmo! Thank you.
sudija. Thank you.
Ćao, ćao. Gdje si, Vlade? Thank you.
dovedu, znaš, 200 km za njih, 300 km. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Hvala.